Crveni meteo alarm je na snazi, a mještani naselja kuće Rakića suočavaju se sa ozbiljnim problemom. Na preko 40 stepeni i dalje su bez vode. Nakon više od 30 dana, stanovnici ovog mjesta konačno su dobili obećanje na jutros održanom sastanku sa predsjednikom opštine Tuzi da će problem uskoro biti saniran. Predsjednik opštine nam je obećao da će u toku 5-6 dana biti riješen taj problem, znači može da se desi da bude problem riješen vode i danas, ali smo ostavili nekih svojih 5 dana u toku sedmice da se taj problem biti riješen i ljudi su na terenu. Predsjednik opštine nam je kazao da je opredijeljeno iz kapitalnih investicija 1.200.000 eura za izgradnju vodovoda, a to je vodovod koji se kreće iz pravca Miljaša, Karabuško i kuće Rakića. Znači, to samo da objasnimo, to će biti glavni vod, a sa tog glavnog voda ćemo se, znači, mi dalje priključivati na toj mreži. Oko 260 stambenih objekata nema egzistencijalne uslove od 11. juna, kada se pojavila plava voda, čiji rezultat analize, kako kažu mještani, nikada nisu dobili. Toga prvoga dana, kada je bila, ajde da kažem, otrovna voda, nismo dobili rezultat. Nalaz koji smo dobili od 15. koji radi Institut za javno zdravlje, pokazao je apsolutnu ispravnost vode. To je već 3 dana ili 4 nakon ovoga, kada je već iščišćene cijevi, kada je već preuzet korak, tako da to nije sporno, sporano je onaj prvi dan. Na pitanje ko je kriv za ovakvu situaciju, naš sagovornik kaže. Mnogo puta se pojavljivalo u medijima da mi, u stvari da negde otprilike snosimo mi odgovornost zašto nema vode, prenaseljenost i ostalo. Mi kao građani smo zaista sa vodovodom Podgorica učestvovali da kroz to partnerstvo da zajednički, znači taj dio u ulicu broj 5 uradimo vodovod, a mi nijesmo odlučivali kome će voda da se priključi. To je trebalo da to, znači zna se da radi vodovod. Opština Tuzi za našu televiziju nije htjela da prokomentariše aktualnu temu, dok su iz glavnog grada Podgorica kazali da su u kontaktu sa vodovodom Tuzi i mještanima kuće Rakića i da stoje na raspolaganju u cilju sanacije problema. Obavještavamo vas da smo u komunikaciji sa mještanima naselja kuće Rakića, kao i da smo u stalnom kontaktu sa vodovodom i kanalizacijom opštine Tuzi, koja nas je uvjerila da rade na rješavanju problema i da će uspostaviti vodosnabdijevanje. Ukoliko to ne bude slučaj, glavni grad je na raspolaganju sa svim raspoloživim kapacitetima u cilju rješavanja ovog problema. Poslanici u Crnogorskoj skupštini juče su aktualizovali ovaj problem kada se parlamentu obratio poslanik DPS-a Nermin Abdić. Do ispunjenja obećanja mještanima preostaje da kupuju i donose vodu iz okolnih naselja, a na cijevnu da idu sa sapunima i šamponima.